Mitrovica dobila gradonačelnika. Usklađeni osnivački akti javnih preduzeća u Inđiji sa zakonom o javnim preduzećima. Mitrovčani voze neispravna vozila, rezultati akcije ispravno vozilo, sigurno vozilo. Boš zaposlio 10 maturanata tehničke škole u Pećincima. Od 15. jula nova izložba u galeriji Kuće Vojinovića u Inđiji. Počeo inđijski rock'n'roll turnir u malom fudbalu. U četvrtak do sredine dana temperatura do 29 stepeni, u popodnevnim satima osveženje. Imali ste prilike da se upoznate sa temama koje su obeležile današnji dan u Sremu, a sada ćemo opširnije govoriti o ovim i ostalim temama. Juče je održana druga sednica grada Sremska Mitrovica, a glavna tačka dnevnog reda je bila izbor gradonačelnika. Novi prvi čovek u Sremskoj Mitrovici je Vladimir Petković, doskorašnji načelnik Gradske uprave za urbanizam, komunalne i inspekcijske poslove. Na drugoj sednici Skupštine grada Sremska Mitrovica sa 47 odborničkih glasova od ukupno prisutna 54 odbornika za novog gradonačelnika Sremske Mitrovice postavljen je dosadašnji načelnik Gradske uprave za urbanizam, komunalne i inspekcijske poslove Vladimir Petković. Pored Petkovića na sednici je na mesto zamenika predsednika Skupštine grada postavljena Jasenka Đaković, dok je na mesto zamenika sekretara Skupštine postavljen Miloš Mišković. Takođe, formirano je i gradsko veće. U svom obraćanju prisutnima Petković se pre svega zahvalio Branislavu Nedimoviću, prethodnom gradonačelniku, na dobroj saradnji. On je izrazio nadu da će biti njegov dostojan naslednik i najavio da će lokalna samouprava sa njim na čelu, pre svega u narednom periodu, raditi na realizaciji svih ranije započetih projekata, ali i nastaviti sa dobrom praksom privlačenja investitora u grad. Što se tiče uprave na čijem je nekada čelu bio, Petković kaže da očekuje da ona nastavi sa dobrim radom i kao do sada bude jedna od najuspešnijih u Srbiji. Vladimir Petković je rođen 29. juna 1980. godine u Sremskoj Mitrovici, gde je završio osnovnu i srednju školu. Diplomirao je na Pravnom fakultetu u Novom Sadu 2005. godine na smeru unutrašnjih poslova. Ima položen pravosudni i stručni državni ispit. Kao pravnik u Direkciji za izgradnju grada i Upravi za urbanizam radio je od 2005. do 2012. godine, gde je aktivno učestvovao u najvećim infrastrukturnim projektima u gradu. Od 2012. godine je na mestu načelnika Gradske uprave za urbanizam, komunalne i inspekcijske poslove. Sa njim na čelu ova uprava je uvela potpuno nov pristup u komuniciranju i pružanju usluga budućim investitorima. Na taj način znatno je skraćeno vreme dobijanja lokacijskih, građevinskih i upotrebnih dozvola. Predsednik Skupštine grada Tomislav Janković kratko je najavio da će do kraja meseca biti održana još jedna sednica na kojoj će između ostalog biti imenovani i novi načelnici gradskih uprava. A danas je u Inđiji održana nova sednica opštinskog veća na kojoj je glavna tačka bila usklađivanje osnovnih osnivačkih akata sa zakonom o javnim preduzećima. Sve lokalne samouprave imaju zakonsku obavezu da usklade ove akte sa zakonom do 4. septembra. A rukovodioci opštine Inđija su ozbiljno shvatili posao, kaže prvi čovek opštine Vladimir Gak. Mi naravno svoju zakonsku obavezu poštujemo i to smo uradili na vreme. To je manje više jedna, ajde da kažem, bila obimna pravno-tehnička stvar koju je trebalo uskladiti. Neke novine koje se odnose pre svega se tiču organizacije u javnim preduzećima koje se dalje određuju statutima javnih preduzeća, tako što više neće postojati u sistematizacijama u skladu sa zakonom zamenik direktora, pomoćnik direktora, isključivo će znači sada postojati u zavisnosti kako se javno preduzeće bude opredelila da to budu izvršni direktori sa većim ingerencijama svako u svom sektoru i naravno samim tim većom odgovornosti u bilo kom smislu ili će se nazivati rukovodioci tih sektora, tako da to je jedna od suštinskih novina vezano za ove tačke dnevnog reda koje su bile. Prema najnovijim informacijama koje je za medije izneo doskorašnji gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović, proizvodnja u fabrici mesa i mesnih prerađevina Mitros iz dana u dan se povećava. Sa povećanim obimom proizvodnje povećao se i broj zaposlenih, pa tako, prema rečima Nedimovića, pre nešto manje od dve nedelje u Mitrosu je radilo 117 radnika, a već sada ih za 20 više. Kako je objasnio Nedimović, klanje svinja u Mitrosu se vrši ponedeljkom i četvrtkom,
a broj prerađenih svinja već sada je prešao cifru od 500 svinja na dan. Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila od 4. do 9. jula sprovelo je preventivnu bezbednosnu akciju Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Od 70 besplatno pregledanih vozila u Sremskoj Mitrovici u toku ove akcije više od polovine je imalo neki kvar. Prema podacima Automoto Saveza Srbije, filijale u Sremskoj Mitrovici, tokom akcije Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, koju je od 4. do 9. jula sprovelo Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila, besplatno je pregledano ukupno 70 motornih vozila, od tog broja 63 putnička vozila, 4 laka teretna i 3 srednja teretna vozila. Od ukupnog broja pregledanih vozila kod čak 50 je uočen neki kvar, i to kod 47 putnička, dva laka i jednog srednje teretnog vozila. Najviše kvarova uočeno je na uređajima za zaustavljanje i osvetljavanje. Ukupno 43 vozila su imala kvar na uređajima za zaustavljanje. Kvar na uređajima za osvetljavanje od 70 pregledanih uočen je čak kod 45 vozila, i to kod 42 putnička, dva laka teretna i jednog srednje teretnog vozila. Kvar na uređajima za upravljanje uočen je kod od 19 putničkih vozila. Također je kod putničkih vozila uočen i kvar na uređajima za izduvne gasove, i to kod dva putnička vozila. Osnovni cilj akcije Ispravno vozilo, bezbedno vozilo je bio da se proverom tehničke ispravnosti vozila uoče i blagovremeno otklone tehničke neispravnosti kod vozila, čime bi se ostvarili povoljni preduslovi za bezbedno odvijanje saobraćaja. A sada teme iz kulture. U petak 15. jula sa početkom u 19 časova u galeriji Kuće Vojnovića u Inđiji biće otvorena izložba Projekat Mind TV, koju potpisuju autorke Jelena Kovačević-Vorgučin i Sibila Petenji-Arbutina. Cilj projekta je da ukaže potrebu medijskog opismenjavanja roditelja ili staratelja, kao i da natera na razmišljanje o postojanju televizije kao medija ko može da u razvoju deteta ostavi snažne posljedice ukoliko se ne konzumira umereno. Motiv na fotografijama su deca, čija lica, snimana u trenutku gledanja televizije, sugerišu na potpuno odsustvo realnosti i potpuno hipnotišući efekat koji na njih ostavlja konzumiranje ovog medija. Izložba će biti dostupna svakim radnim danom posetiocima do 28. jula u terminu od 8 do 15 časova, a ulaz na izložbu je slobodan. U Pećincima je realizovan prvi projekat kooperativne saradnje jedne strane kompanije i škole sa teritorije ove opštine. Prva generacija učenika obrazovnog profila industrijski mehaničar završila je školovanje u tehničkoj školi Milenko Verkić-Neša u okviru projekta Reforma srednjeg stručnog obrazovanja u Srbiji, koji pod pokroviteljstvom nemačke vlade sprovode Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije. Svih 10 učenika koji su kao prva generacija profila industrijski mehaničar u junu uspešno položili završni ispit, već od polovine jula počeće da rade u fabrici za proizvodnju sistema brisača kompanije Robert Bosch u Šimanovcima, gde su tokom 2 godine svog školovanja obavljali praktičnu nastavu. Trogodišnji profil industrijski mehaničar uveden je prvi put u tehničkoj školi Milenko Verkić-Neša u septembru 2014. godine u okviru javno-privatnog partnerstva između opštine Pećinci, kompanije Robert Bosch DOO i GIZ-a. Koncipiran je tako da osposobljava đake da nakon završenog školovanja mogu da obavljaju preventivno i korektivno održavanje industrijskih mašina, praćenje rada industrijskih mašina kao i sprovođenje mašinske obrade jednostavnih delova i montažu podsklopova industrijskih mašina. Nastava se odvija po kooperativnom modelu koji primenjuje elemente dualnog obrazovanja prilagođeno uslovima u Srbiji. Koncept praktične nastave za profil industrijski mehaničar koji se školuje u ovoj pećinačkoj srednjoj školi jedinstveni u Srbiji i podrazumeva izvođenje praktične nastave u kompaniji 3 meseca u kontinuitetu u 2. godini školovanja, a 2 puta po 3 meseca u 3. završnoj godini. Kompanija Robert Bosch Srbija među prvima se uključila u projekat uvođenja kooperativnog obrazovanja u Srbiji, jer joj je kao nemačkoj kompaniji odavno poznat benefit koji poslodavac može imati od aktivnog učešća u obrazovanju svojih budućih kadrova. Bosch učenicima na praksi u fabrici obezbeđuje stipendije, topli obrok i prevoz, što ih dodatno motiviše i doprinosi njihovom zdravom odnosu prema radu.
Svih 10 učenika je svojim odgovornim odnosom prema školi i kompaniji i zalaganjem na praksi iskoristilo šansu koja im je data školovanjem po ovom modelu. U Inđiji je počeo tradicionalni rock'n'roll turnir u malom fudbalu. Već prvog dana publika je mogla da vidi odlične utakmice, a borbe za plasman u eliminacionu rundu se nastavljaju već danas. Rock'n'roll turnir u malom fudbalu ove godine se igra po 24. put. Prvi turnir u igri na Petoparcu odigran je još davne 1971. godine, a za 2016. je prijavljeno 16 ekipa. I ovoga puta organizator je Planinarski klub Železničar. Planinarski klub Železničar to organizuje već dugi niz godina. Ovo je 17. godina da Planinarski klub organizuje ovaj turnir, koji je 24. jel po redu. Tako da smo mi tu uhodani i što se tiče organizacije neće biti problema i što se tiče ekipa, opet kao prošle godine imamo dosta ekipa, 16 ekipa, igra se po sistemu 4 grupe po 4 ekipe. Po završetku grupnog dela u dalje takmičenje idu dve prvoplasirane ekipe iz svake grupe. Već prvog dana mnogobrojna publika mogla je da vidi nekoliko zanimljivih okršaja, pa moglo bi se reći starih rivala od prošle godine, koji je privukao zaista veliki broj gledalaca. Ove godine su to učestvuju malte ne iste ekipe, doduše imamo ekipu iz sada, iz Slankamena, jedna nova ekipa, uglavnom su sve stare ekipe, tako da trebalo bi opet, ako ne više, bar da bude isto kao prošle godine. Publika je pronašla svoje favorite, a najubedljiviju pobedu je odnela ekipa Grande Major, prošlogodišnji polufinalista i jedan od favorita turnira, predvođena legendom inđijskog fudbala Pecom Kodžom. Prema prvim rezultatima konkurenciju će imati u ekipi DOO Fortuna, koja je također bila ubedljiva, a u konkurenciji je još nekoliko ekipa. Današnji program počinje od 19 časova utakmicom Planinarskog kluba Železničar i ekipe 18+. A mečevi se igraju na svakih 40 minuta, do posljednjeg koji počinje u 23 časa. Nakon današnjeg tropski toplog dana, naredni donose promenu, vremenske nepogode i pad temperature. Opširnije o vremenu nastavku programa. U četvrtak tokom jutra i pre podneva sunčano i veoma toplo, sredinom dana i posle podne na oblačenje i zahlađenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom, padom temperature i pojačanim severozapadnim vetrom. Biće uslova za kratkotrajne grmljavinske oluje sa gradom i olujnim vetrom. Maksimalna temperatura do 29 stepeni očekuje se u prepodnevnim časovima i do sredine dana, a potom temperatura u padu i za 10 stepeni. U petak promenjivo oblačno i osetno svežije. Krajem dana očekuje se jače na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a tokom večeri i noći očekuje se i obilniji pljuskovi. U subotu oblačno i hladno sa kišom i obilnim pljuskovima, maksimalna temperatura do svega 16 stepeni. Duvaće jak severozapadni veter. U nedelju promenjivo oblačno i znatno toplije, pre podne sa kišom, a posle podne razvedravanje. Veter će biti u slabljenju. Kod većine hronično obolelih tegobe mogu biti pojačanju usled nepovoljnog uticaja biometeoroloških prilika. Poseban oprez se savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima i asmatičarima. Od meteoropatskih reakcija sutra su mogući problemi sa snom, neraspoloženje i glavobolja. Preporučuje se i dodatan oprez u saobraćaju. Mitrovica dobila gradonačelnika. Usklađeni osnivački akti javnih preduzeća u Inđiji sa zakonom o javnim preduzećima. Mitrovčani voze neispravna vozila, rezultati akcije ispravno vozilo, sigurno vozilo. Bosch zaposlio 10 maturanata tehničke škole u Pećincima. Od 15. jula nova izložba u galeriji Kuće Vojinovića u Inđiji. Počeo inđijski rock'n'roll turnir u malom fudbalu. U četvrtak do sredine dana temperatura do 29 stepeni, u popodnevnim satima osveženje. Na sredini smo 28. radne nedelje, a ovo su bile teme koje su zaokupile pažnju informativne redakcije radio televizije Mega. Ostanite i dalje uz naš program.